Narančasta je zvanična boja kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Narančasta boja je simbol svetla i optimističke budućnosti koja je oslobođena od nasilja nad ženama. Cilj kampanje je podizanje svesti i preuzimanje akcija za suzbijanje nasilja nad ženama, kaže predsjednica Gradske skupštine grada Pirota Milena Dimitrijević. Grad Pirot će i ove godine podržati globalnu kampanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Inicijativa je od strane Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Republike Srbije i mi smo se pridružili tako što će naša tvrđava Kale od 25. novembra do 10. decembra biti osvetljena narandžastom bojom. Kampanja se obeležava u više od 100 zemalja sveta. Nasilje nad ženama je globalni problem, kaže Dimitrijevićeva i dodaje da treba osnažiti žene da prijave nasilje. Prošle godine od 28 slučajeva ubistava žena, u čak 15 slučajeva nije bilo prijave za nasilje. Sam porodični zakon reguliše ulogu svih onih državnih organa i sistema koji se ovim pitanjem bave. To je praktično jedna mreža gde je uključena policija, centar za socijalni rad, tužilaštvo, zdravstveni sistem, obrazovni sistem. Tako da ova radna tela koje postoje pri gradskoj upravi kao što je Komisija za rodnu ravnopravnost, Lokalni savet za bezbednost. Tako da ovome treba da se priča i da praktično se žene osnaže, da ne trpe, da prijave nasilje, da ne dozvole da predugo traje. U periodu od 2010. godine do danas u Srbiji je stradalo više od 300 žena u porodičnom nasilju.